Prošle godine 250, od početka ove za sada 65 medalja za pirotske džudiste koje su osvojili na različitim takmičenjima u zemlji i inostranstvu. Maša je nedavno na turniru u Sarajevu osvojila još jednu medalju. Do sada nisam imala ni jednu zlatnu iz judoa i nije bilo jako teško, ali zahteva trud. A rezultat truda su uspesi. Iako je među mlađim takmičarima, Janko ima već više od 20 odličija. Ja sam počela treniram judo zbog mog starijeg brata. Jel trenirate i zajedno nekad? Ponekad pre takmičenja, na primjer. Takmičenja su značajna za decu, judo kao bazičan sport značajan i za razvoj motorike. Zato je i dalje aktuelna i inicijativa judo u škole. UNICEF je s razlogom proglasio judo za najkorisniji sport za decu od 4 do 21 godinu. To je bazičan olimpijski sport i deci pruža mogućnost da razvije u tom periodu svu motoriku, sve te neke bazične pokrete, kolutove, padove, tako da preporučujem svim građanima koji nisu probali da upravo probaju judo. Jer za ovaj sport nikad nije kasno. U klubu je oko 120 članova. Imaju i rekreativnu grupu odraslih. Medalje su motiv za nastavak treniranja, takmičenja prilika za nova iskustva, objašnjava jedan od najboljih džudista u Srbiji u svojoj uzrasnoj kategoriji. Znači, iskustvo, pre svega. Nije bitno da li pobediš ili izgubiš, bitno da naučiš iz pobede ili iz tog poraza. I vratiš se samo jače. Da budu što bolji, džudistima znači i takozvani otvoreni treninzi van Pirota. U Nišu ti treninzi se odvijaju u sali Fakulteta sporta i fizičkog vaspitanja pod nadzorom profesora i naših najboljih trenera i, kažemo, reprezentativca bivših. IPO 010 je bio nedavno i domaćin prvog međunarodnog turnira Pobednik Pirota na kome su učestvovali takmičari iz 7 država. Uspesi pirotskih džudista sve bolje pozicioniraju klub na nacionalnoj mapi ovog sporta. Sledi i državno juniorsko prvenstvo na koje se plasirala Sofija Jovičić.